Vi znate da svake godine gradska uprava raspisuje konkurs za dodelu gradskih priznanja i nagrada, pa je tako bilo i novembra meseca ove godine. Pa nakon tog konkursa komisija je imala jedno prijatno zaduženje da na osnovu prispelih predloga koje su došli na komisiju izabere one, nadam se, najbolje. To smo se trudili i mislim da nismo mnogo pogrešili. Pa evo, stvari stoje ovako za 2016. godinu. Najpre ću o posebnom priznanju povodom dana grada Pirota. Ovo priznanje dodeljeno je osnovnoj školi Sveti Sava povodom završetka akcije od posebnog interesa. Ekologije krunisano je i međunarodnim priznanjem zelena eko zastava. Ja molim predstavnika škole Sveti Sava. Evo ga, već smo to odradili. Ali vaš aplauz može još jednom, naravno. Drugo posebno priznanje povodom dana grada dodeljuje se Istorijskom arhivu Pirot, a povodom obeležavanja značajnog jubileja 60 godina postojanja. Sledeće nagrade koje se dodeljuju ovom prilikom su priznanja 28. decembar. I to imamo najpre za oblast kulture. Prvo priznanje 28. decembar za oblast kulture dodeljuje se Eleni Vasić Petrović, arhitekti, konzervatoru, direktoru Zavoda za zaštitu spomenika kulture Niš. Nemerljiv je njen doprinos koji grad Pirot promoviše kao grad koji brine o svojoj kulturnoj baštini i čije je prepoznavanje po tome ne samo u nacionalnom, već i međunarodnim okvirima. Njena studija zaštite staroplaninskog sela Gostuša izazvala je posebno interesovanje evropske javnosti, zbog čega joj Evropska unija dodeljuje prestižnu nagradu Grand Prix za 2016. godinu. Veliki je njen doprinos u realizaciji konzervatorsko-restauratorskih projekata pirotske, istorijske i kulturne baštine, što i sam Pirot svrstava u vrh srpskih gradova koji i te kako brine o svojoj baštini. Drugo priznanje 28. decembar iz oblasti kulture pripalo je Aniti Nikolić, diplomiranom muzičkom pedagogu. Dirigent Hora Doma kulture u Pirotu sa kojim daje izuzetni doprinos kulturnom životu svoje zajednice. Punih 11 godina njen entuzijazam održava ovaj hor i čini njihovo pojanje prepoznatljivim. Ove godine ostvaruje i međunarodni uspeh osvajajući treću nagradu na festivalu u Ohridu, koji kao jedini amaterski hor. I imamo jedno priznanje iz oblasti privrede, to je Slobodna zona Pirot. Prepoznatljiva na privrednoj mapi Srbije, Evrope pa i sveta. Da li treba posebno govoriti o njenom značaju za razvoj Pirota kada znamo da najveći pirotski i srpski izvoznici svoje poslovanje ostvaruju u okviru slobodne zone? Veliki je njen doprinos u privlačenju stranih i domaćih investitora upravo zbog podrške koju pruža svojim korisnicima. Njeno pozicioniranje među 30 najboljih zona na svetu govori o tome da je model njenog organizovanja i rada prepoznatljiv u svetu. To joj donosi i mnoga međunarodna i domaća priznanja. Red je da i grad Pirot svojim skromnim priznanjem potvrdi koliki je značaj slobodne zone Pirot za privredni razvoj grada. Gospodin doktor Dragan Kostić.
imamo još jedno vrlo značajno priznanje, to je priznanje zaslužnih građana grada Pirota. Ovo priznanje je na današnjoj sednici Gradske skupštine potvrđeno na predlog Gradske komisije za dodelu opštinskih priznanja i nagrada i ovo priznanje će poneti posthumno dr. Zoran Petrović Piroćanac. Rođen je Piroćanac, naučni radnik, novinar, strateg. Svoje poreklo je javno isticao i svojim imenom. Kroz priloge i emisije koje je objavio o Pirotu, mnogo je doprinao afirmaciji našeg kraja. Veliki broj reportaža objavio je u domaćim i svetskim medijima. Magistrirao i doktorirao na školi visokih studija društvenih nauka na odseku istorija i civilizacija u Sorboni. Kao slobodni novinar bio je saradnik mnogih novina i televizija i ratni izveštač sa nekoliko svetskih ratišta. Mnogi svetski političari i javne ličnosti bili su sagovornici Zorana Piroćanca, poput Henrya Kissingera, Šimona Peresa, Mitterranda, Ahmeta Bembele, Norodoma Sihanuka, Žaka Širaka itd. Radio je u Institutu za političke studije u Beogradu kao naučni saradnik.